Alo, kaj si šefe? Evo me na работa, kaj mene. Na работa? Gost ide nas kaj jedan drug, treti, tak. Tak, utre kaj se gledame? Utre čekam nešto da dobijam, od gore, od ovije, od ladnive predeli. Aha. A ovo je od jugov, mi reče da kaj dojdi ili utre ili vo ponedelnik. Tako da ako ne ti je teško, daj da soberam to što imam dokumentacija, pa da se vidime vo tekot i ne ponedela. Može, može. Ako eventualno zaokružiš utre, javim. Ako ne ponedelnik, vtornik, koliko je zaokružiš? Baš, tuka sam, ja ne odam nikade na ova nedela, pa sobiram takvi raboti što može, pa će se dogovoriti.